Ciljevi radne grupe su da vidi probleme koje se trenutno postoje u obrazovanju mladih ljudi koji bi radili u ovom sektoru, da pronađe načine kako podržati otvaranje novih firmi u Pirotu i da poboljša uslove za poslovanje novih i postojećih firmi koji se bave IT-em i generalno ljudi koji svoj posao obavljaju preko interneta. Rezultat rada ove radne grupe bi trebao da bude da mladi ljudi ostaju u Pirotu, a da ne idu u neke druge gradove u Srbiji ili čak u inostranstvu. Kao rezultat rada radne grupe, već je grad Pirot konkretnim potezima, kao što uvođenje kvalitetnog interneta na nekim lokacijama u gradu, a dugoročno razvijanjem konkurencije, da se omoguće uslovi da svi koji svoj posao obavljaju preko interneta mogu to da rade kvalitetnije, da imaju bolju produktivnost i da samim tim postoji razlog zašto bi neko baš u Pirotu radio posao vezan za internet i IT.